Prema najnovim informacijama kojima raspolažemo, prohodan je putni pravac Doboj i Šešlije Podnovlje Modriča Šamac. Prohodan je put Bijeljina Zvornik Vlasenica Sarajevo. Od Bijeljine do Brčkog preporučuje se putni pravac preko Lopara i Ražljeva. Zbog obilnih padavina, poplavljenih i oštećenih kolovoza, neprohodan je magistralni put Lončari Orašje zbog izlijevanja rijeke Save. Zbog izlijevanja rijeke Une na ulazu Kostajnicu obustavljen je saobraćaj na magistralnom putu Kozarska Dubica Kostajnica. Neprohodni su i putni pravci Banja Luka Jajce, Prijedor Novi Grad, Prijedor Sanski most, Bijeljina granični prelaz Rača i Pavlovića most. Put od Banja Luke prema Prnjavoru i Derventi do Doboja je prohodan za putnička vozila, ali je otežan. Za teretni zabrana. Od Banja Luke prema Doboju se može ići preko Prnjavora i Stanara putničkim vozilima, ali je otežano. Također, za teretni zabrana. Ministarstvo saobraćaja veze Republike Srpske i Automotosavez Republike Srpske upozoravaju se vozače teretnih vozila da na put ne kreću bez prijeke potrebe kako ne bi ometali dostavljanje humanitarne pomoći stanovništvu na ugroženim područjima. Zbog poplava, odrona ili potonuća kolovoza zatvoreni su magistralni putevi Doboj Tuzla u mjestima Stanić Rijeka i Mirićina, Magla i Karuše u mjestu Kosova i Tuzla Bijeljina Seljublje, kao i regionalni putevi Zavidović i Magla i Doboj, Gračanice Srnice i Doboj Modrića u mjestu Potočani. Granični prelaz Šamac, Orašje, Brčko, Rača i Pavlovića most zatvoreni su za saobraćaj zbog poplava. Zbog vanrednih uslova omogućen je prelazak granice sa Republikom Hrvatskom sa ličnom kartom, dok djeca moraju imati pasoš kao i do sada.